U večerašnjem izdanju specijala O kanala govorimo o uticaju istoka i zapada na društvena, ekonomska i politička dešavanja, prije svega u Bosni i Hercegovini, ali i u regiji. BiH i prostor koji danas zovemo Zapadnim Balkanom, kroz historiju su bili raskršće civilizacija, mjesto sudara istoka i zapada, ali i mjesto političkih pa i vojnih prepiranja velikih sila. Rijetki su ovako mali, naoko beznačajni dijelovi svijeta na kojima se svakodnevno može čuti priča o pozitivnom ili malignom uticaju ovih ili onih Rusije ili SAD-a, Evropske unije, Turske, Kine. O politikama, interesima, igračima ovih ili onih u emisiji ćemo razgovarati sa Erolom Avdovićem, BH novinarom sa dugogodišnjom adresom rada, ali i življenja u Njujorku, te Žarkom Koraćem, analitičarem i bivšim srbijanskim političarem. Specijal počinje u 19.15.